biram svoje. Bošnjačka stranka, Rafet Husović. Čista desetka. Najbolji pokazatelj koliko Bošnjačka stranka uvažava i postiče omladinu jeste naša izborna lista, čije u većinu čine mladi, talentovani, obrazovani Bošnjaci i Bošnjakinje. Bošnjačka stranka je činila sve i nastavit će da se zalaže za što bolji položaj mladih, kako bi omogućila što kvalitetniji život u Crnoj Gori i time spriječila dalje iseljavanje naše omladine. U svom izbornom programu Bošnjačka stranka se zalaže za kvalitetnije obrazovanje na svim nivoima, stipendiranje talenata, veću podršku mladim stvaraocima, razvoj zapostavljenih grana kao što su seoski, planinski turizam, poljoprivreda, šumarstvo, čime bi se obezbijedila nova radna mjesta, veću zastupljenost bošnjačko-muslimanske omladine u klubskim državnim timovima, izgradnja sportskih objekata, kvalitetniju brigu za djecu sa posebnim potrebama za djecu žrtve, trgovine i porodičnog nasilja, jačanje centara za liječenje zavisnika od opojnih sredstava, ali i veću pomoć države i društva prilikom zaposlenja ovih lica kako bi se brže i uspješnije vratili normalnom društvenom životu. Bošnjačka stranka promoviše sport i zdrave stilove života u borbi protiv društvenih devijacija kao što su alkoholizam i narkomanija, zbog čega ćete 14. oktobra na izbornom listiću zaokružiti broj 10 za čistu desetku. Biram svoje. Bošnjačka stranka, Rafet Husović. Čista desetka. Bošnjačka stranka je bezrezervno na putu tranzicije društva u pravcu usvajanja evropskih vrijednosti i apsolutno je posvećena ispunjavanju standarda i širenju konsenzusa oko bržeg napretka u pravcu euroatlantskih integracija. U tom smislu, jedan od osnovnih programskih ciljeva Bošnjačke stranke jeste članstvo u EU i NATO. Članstvo u EU vidimo kao ključni interes svih građana Crne Gore. Bošnjačka stranka želi da što prije postanemo dio evropske porodice i usvojimo istinske vrijednosti, demokratije, pravde, efikasne ekonomije, inovativnosti i visokog životnog standarda stanovništva. Članstvom u NATO obezbijedila bi se trajna stabilnost regiona. Ovaj savez je i garant međunarodnih investicija i preduslov daljeg rasta i razvoja domaće ekonomije. Činjenica da se odluke u alijansi donose konsenzusom njenih članica, to predstavlja i dodatni razlog da Bošnjačka stranka podržava ulazak Crne Gore u NATO organizaciju.